Svi znate za tragediju koja je nažalost pogodila Petrinju i okolna mjesta, stoga smo odlučili napraviti aukciju biciklističkih dresova najboljih hrvatskih biciklista s ciljem prikupljanja sredstava za potresom pogođene područje. S obzirom da se javilo jako puno profesionalnih biciklista, za početak ćemo uzeti dva ženska i dva muška dresa. Pravila su iznimno jednostavna. Ovdje u komentarima na YouTube-u stavljate svoje ponude za svaki dres koji želite, to može biti jedan dres ili više njih. I tko najviše ponudi u roku od 48 sati, novac uplaćuje na jedan od humanitarnih računa po želji. To može biti račun Crvenog križa, može biti račun nekih od obitelji u potrebi. Meni je sasvim svejedno, bitno je da novac završi u dobrim rukama. Nakon toga šaljite nam potvrdu o uplati i mi vama šaljemo dres. Sasvim jednostavno. Pa krenemo s ženskim dresovima. I prvi ženski dres je komplet Mije Radotić, BTC City Ljubljane. Ovaj dres bio na brojnim proljetnim klasicima u Belgiji i Nizozemskoj, nakon toga na Touru, Vuelti, uglavnom jedan vrlo značajan dres za ženski hrvatski biciklizam. Osim toga, ovaj dres državne prvakinje u cestovnom biciklizmu. Ovaj dres u S veličini. Drugi ženski dres je komplet Maje Perinović od ekipe Fasa Bortolo. Maja je u ovom dresu nastupala na brojnim belgijskim utrkama, talijanskim etapnim utrkama i ovo je također dres ženske državne prvakinje u cestovnom biciklizmu. Dolazi u veličini XS. Prvi je muški dres, gornji dio u kojem je Matija Kvasina 2016. godine nastupao na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Dres je u M veličini. Drugi muški dres je dres Viktora Potočkog od ekipe Ljubljana Gustos Antik. 2018. Viktor je pobjedio cestovno državno prvenstvo te osvojio ovaj dres. Kasnije taj dres bio na turu po Mađarskoj, utrci Hrvatska-Slovenija, nekim talijanskim etapnim utrkama, pa čak i u Kini. Dres je u S veličini. To je bilo to od mene. Nadam se da će ova aukcija imati dosta dobar odaziv, tako da ćemo u idućoj aukciji ponuditi još dresova hrvatskih profesionalnih biciklista. Ovo je idealna prilika da napravite dobro djelo, a usput dobite i dres. Pozdrav svima i glavu gore.